Kada su u pitanju uprava i opšti poslovi, država građanima nudi preko 5000 usluga na lokalnom ili nacionalnom nivou. Za sad oko 400 usluga mogu da se obave preko portala e-uprava, tako da građani ne moraju čekati u redovima. Da bi e-uprava bolje zaživjela na lokalnom nivou, danas je organizovan skup za predstavnike opština iz Južnobačkog okruga. Razvojem elektronske uprave se neće dogoditi to da šalteri i birokratija preko noći nestane. Ali ono što će se dogoditi jeste da, i što je cilj ovog cijelog projekta, jeste da tim građanima koji koriste svakodnevno internet, koji kad imaju neku potrebu da rade nešto sa državom, znači da se upuste neku birokratsku avanturu, oni te informacije sigurno neće tražiti, pitati kolegu, zvati nekog telefonom, respektivati se po komšiluku, nego prosto će prvo pogledati na internetu. I ono što je naša ideja jeste da, i što smo zapravo uradili, to je napravili smo taj elektronski šalter. Znači, to je nacionalni portal e-uprava, koji je zapravo jedan sajt i njegova ideja je da svi ti razlozi zbog koji građani odlaze u šalterske sale se nađu zapravo iza jednog sajta. Prezentacija za predstavnike lokalnih samouprava organizovana je uz podršku Ministarstva spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija, Fonda za otvoreno društvo i USAID-a. Možda čekanje u redovima u Srbiji nikad neće izaći iz mode. Međutim, ranije da biste obavili tehnički pregled i registrovali vozilo, bilo je potrebno da popunite 9 uplatnica. Sada to sve možete uraditi samo jednim klikom na portalu e-uprava.